Lopare su jedna od rijetkih opština u Republici Srpskoj koja koristi potencijal koji nudi srpska dijaspora. Svake godine privlače nove investitore iz inostranstva, a ovogodišnji poslovni forum u okviru manifestacije Dane dijaspore bio je prilika za razmjenu poslovnih ideja i predstavljanje projekta Dijaspora Invest koji nudi pomoć prilikom pokretanja biznisa u Zavičaju. Svugdje pođi, ali kući dođi. Vođen ovom izrekom, Miloš Bošković iz Lopara, nakon 26 godina provedenih u Južnoj Africi, vratio se u Zavičaj sa torbama punim iskustva i osnovao farmu koza. Od ove godine proizvodi sir. Trenutno smo oko 100 grla. Nešto od toga je muzno, nešto su rasplodni materijal. Tako da mi imamo plan da dođemo negdje na 250 do 300 grla. Osim potencijala za razvoj stočarstva, Lopare raspolažu prirodnim bogatstvima koje pogoduju razvoju turizma. To je prepoznao Vlado Antić i prije 4 godine investirao u bazene. Prezadovoljan sam sa nekim aspektima, pogotovo što se tiče sigurnosti naših investicija, to jest investicija iz dijaspore, na sigurnost u opštini Loparama. Bazeni rade... Jeste da je to sezonski, ali koliko toliko, uvijek imam 8 radnika, ta 3 mjeseca, znači koliko toliko pomažem opet našoj ovoj sredini. Pozitivnih primjera je mnogo, a bit će ih još više uz projekat Dijaspora Invest koji podržava USAID. Potencijalnim investitorima ponuđena je mogućnost da konkurišu za sredstva prilikom pokretanja biznisa u Zavičaju. Putem tog fonda investitori će moći aplicirati do 70.000 konvertibilnih maraka za investiranje u stalna sredstva, uglavnom nabavka opreme, mašina, alata itd. U ovoj godini još 3 poslovne ideje su realizovane, kaže načelnik Rado Savić i naglašava da su već ranije ostvarena pozitivna iskustva sa Dijaspora Invest programom. I ovo je prilika da sve zainteresovane pozovemo da konkurišu kad bude javni poziv, da dobiju sredstva, da pokrenu svoj biznis i da na taj način u stvari učvršćujemo našu saradnju sa dijasporom i da pošaljemo poruku svima onima koji su širom svijeta, a iz naših opština, iz ovog prostora su da ulože, jer ovdje se može funkcionisati, može poslovati. Ako je poslovna ideja dobra, ako su radnici dobro plaćeni, to je formula za uspjeh. Na području Lopara naši ljudi iz inostranstva do sada su realizovali 20 poslovnih ideja i zaposlili oko 150 radnika. U narednih 5 godina cilj je, kaže načelnik Savić, privući još investitora iz dijaspore, odnosno dostići broj od 50 firmi u opštini.